Turistička organizacija Bajna Bašta ove godine pobrinula se za organizovanje novogodišnjeg programa na otvorenom, tako da je fokus stavila na dečiji novogodišnji program. Manifestacija Bajna zima počinje 30. decembra, a završava se 19. januara na Bogojavljenje. Više o samom programu koji očekuje naše sugrađane govori direktor turističke organizacije Tara Drina Milan Đurić. Pa ove godine akcenat je na našim najmlađima. Manifestacija Bajna zima počinje 30. decembra, završava se 19. januara na Bogojavljenje. 31.12. organizovat ćemo slikanje sa Deda Mrazom, podelu slatkiša i kićenje novogodišnje jelke. 1. januara od 12 sati imat ćemo dečiju predstavu i dečiji hor, a 2. januara također od 12 sati dečiji animatori i novogodišnji kviz. Sve to je u saradnji sa dve osnovne škole iz našeg grada, Rajak Pavićević i Svetih Sava, i ovog prilikom bih želeo da im se zahvalim. Kad je u pitanju novogodišnja noć, od 10 sati na trgu naš sugrađanin Nikola Radojičić nastupit će od 10 sati, a od pola 12 će nastupiti trubački orkestar Petra Milićevića, a u 12 sati ćemo imati novogodišnji vatromet. Ovom prilikom bih želeo da pozovem sve sugrađane da podrže ovu manifestaciju i pokušat ćemo zajedno da vratimo nekadašnje tradicionalne čestitanje nove godine u 12 sati na glavnoj ulici. Kad je januar u pitanju, 5. januara također na trgu imat ćemo postavku božićnog svećeta, to smo uradili u saradnji sa crkvenom opštinom iz Bajne Bašte. Postavka će biti, kao što sam rekao, na trgu i bit će izložena do 19. januara kada će biti primanje za Bogojavljanski krst. Novogodišnji bazar će biti od 30. decembra do 19. januara. Postavka će biti na gradskom trgu.